Međunarodni dan volonterizma volonteri Nišvila obeležit će kako drugačije nego džezom. Ulični svirači će duž Obrenovićeve ulice dvočasovnim koncertom zabaviti Nišlije. Biće postavljeni otvorni kofer instrumenta, dakle svi građani će moći da ostave popularni bakšiš muzičarima, ali taj bakšiš ne ide muzičarima već u humanitarne svrhe i bit će uplaćen mladima Obrenovca koji su bili pogođeni poplavom u prethodnom periodu. Istraživanje koje je rađeno nakon Nišvila pokazalo je da su volonterišući na ovom jazz festivalu mladi naučili pre svega da rade u timu. Ono što su pokazatelji jeste da kroz festival više od 95% volontera je dobilo znanje iz oblasti timskog rada, iz oblasti volonterskog menadžmenta. Sam rad sa volonterima, uključenost volontera u sam festival, sami volonteri su ocenili odličnom ocenom, a takođe je i odličnom ocenom ocenjen kvalitet programa Nišvil Jazz Festivala od samih mladih. Za 5 godina od kada je Nišvil uključio volontere u organizovanje i realizaciju festivala, 1500 mladih ljudi iz 100 gradova i 20 zemalja volontiralo je na najpoznatijoj džez manifestaciji u državi.